Počelo je granatiranjem Košara, što je omogućilo da mnogobrojniji pripadnici OVK neprimetno priđu granici, koju je na tom mestu branilo 110 uglavnom mladih pripadnika Vojske Jugoslavije. Bitka na Košarama bila je jedna od najintenzivnijih kopnenih operacija tokom rata 1999. godine na prostoru Kosova i Metohije i jedini organizovani pokušaj većeg proboja državne granice Savezne Republike Jugoslavije u vreme trajanja NATO vazdušne kampanje. Dok su vazdušni udari trajali širom zemlje, na jugozapadnoj granici prema Albaniji otvoren je planinski front sa jasno definisanim ciljem: preseći granični pojas, ovladati dominantnim kotama i otvoriti pravac prema unutrašnjosti Metohije. Borbe su vođene na visinama preko 1500 i 2000 metara, u uslovima snega, niskih temperatura i ograničene logistike. Nisu se vodile za gradove, niti za saobraćajnice, već za grebene, uzvišenja i prirodne prolaze koji u planinskom ratu imaju presudan značaj. Bitka je trajala od 9. aprila do sredine juna 1999. godine i predstavljala je spoj 3 paralelna elementa: lokalne kopnene ofanzive, organizovane granične odbrane i istovremene NATO vazdušne nadmoći. Upravo odnos ta 3 faktora određuje tok i ishod borbi na Košarama. Da bi se razumela bitka na Košarama, neophodno je sagledati širi politički i vojni kontekst početka 1999. godine, jer se ona ne može posmatrati kao izolovani planinski sukob, već kao deo šire strategije koja je uključivala vazdušnu kampanju NATO-a, unutrašnje kopnene operacije na Kosovu i pokušaje otvaranja spoljnog pravca proboja preko teritorije Albanije. Tokom 1998. godine sukobi između snaga bezbednosti Savezne Republike Jugoslavije i Oslobodilačke vojske Kosova postaju sve intenzivniji, posebno u zapadnim delovima pokrajine, dok se paralelno formiraju logistički kanali preko albanske teritorije kroz koje se prebacuju ljudi, naoružanje i oprema, čime granični pojas dobija poseban strateški značaj, jer više nije samo linija razdvajanja država, već potencijalni pravac koncentrisanog napada. Početkom 1999. međunarodni pregovori u Rambujeu i Parizu ne dovode do političkog sporazuma, a 24. marta 1999. NATO započinje vazdušnu kampanju protiv Savezne Republike Jugoslavije sa ciljem vršenja vojnog i političkog pritiska radi prihvatanja povlačenja snaga sa Kosova i dolaska međunarodnog prisustva, čime rat dobija novu dimenziju u kojoj vazdušni udari sistematski gađaju vojne objekte, komunikacije i infrastrukturu, dok se istovremeno na terenu nastavljaju kopnene operacije. U tom trenutku otvara se pitanje mogućnosti kopnene komponente iz pravca Albanije, jer planinski pravac Košare Đakovica predstavlja jednu od najkraćih veza između severne Albanije i zapadne Metohije, a eventualni proboj na tom mestu omogućio bi ubacivanje većih snaga i stvaranje pritiska na raspored vojske Jugoslavije u dubini teritorije, čime bi se odbrana suočila sa frontom iz 2 pravca. Granični sektor u rejonu Košara obezbeđuje 53. granični bataljon raspoređen u manjim posadama na karaulama i osmatračnicama sa zadatkom kontrole prelaza i sprečavanja infiltracije, ali bez kapaciteta za dugotrajnu frontalnu odbranu protiv većeg koncentrisanog napada, dok se u pozadini nalaze jače formacije poput 125. motorizovane brigade koje mogu biti angažovane kao pojačanje, ali su u trenutku početka vazdušne kampanje raspoređene na više pravaca unutar Kosova. Sa druge strane, OVK tokom zime 1998/1999 reorganizuje svoje snage u brigade i zone odgovornosti, pokušavajući da poveća koordinaciju i sposobnost za veće operacije, uz procenu da kombinacija NATO vazdušnih udara i kopnene ofanzive preko granice može dovesti do destabilizacije jugoslovenskog rasporeda snaga i stvaranja operativnog prostora u zapadnoj Metohiji. Upravo u takvom strateškom i vojnom okviru, u kome se prepliču vazdušni rat, unutrašnji kopneni sukobi i priprema spoljnog proboja, započinje napad na Košare 9. aprila 1999. godine. Napad na Košare započinje 9. aprila 1999. godine u ranim jutarnjim satima snažnom artiljerijskom pripremom iz pravca Albanije,
nakon čega sledi koordinisan pešadijski napad na položaje 53. graničnog bataljona Vojske Jugoslavije, pri čemu napadačke snage uspevaju da tokom prvih dana borbi zauzmu objekat Karaule Košare i dominantne kote poput Maja Glave i Rasa Košares, ostvarujući ograničen prodor od nekoliko stotina metara do oko kilometar i po u dubinu teritorije, ali bez uspostavljanja šireg operativnog prostora, jer inicijalni uspeh ne prati brzo proširenje širine proboja, niti stabilno obezbeđivanje bokova. Granične jedinice, brojčano ograničene i raspoređene na više tačaka, trpe pritisak i povlače se sa neposredne linije Karaule, ali se komanda odlučuje da težište odbrane prebaci na povoljnije kote u pozadini, čime se izbegava opasnost od potpunog opkoljavanja i zadržava mogućnost organizovanog protivnapada. U pomoć ubrzo pristižu delovi 125. Motorizovane brigade, koji preuzimaju zadatak stabilizacije fronta, organizuju odbrambene položaje i pokušavaju da ograniče dalji napredak napadača, dok borbe prelaze iz faze brzog naleta u fazu intenzivnog nadmetanja za kontrolu pojedinih uzvišenja, gde svaka kota ima direktan uticaj na vidljivost, artiljerijsku korekciju i mogućnost manevra. Tokom prvih 10 dana postaje jasno da napadačke snage nisu uspele da ostvare duboki proboj ka Đakovici, niti da uspostave bezbedan koridor za masovniji ulazak ljudstva i tehnike, jer je linija odbrane konsolidovana i pojačana dodatnim jedinicama, čime se inicijativa iz početne ofanzivne faze postepeno pretvara u iscrpljujući planinski sukob sa minimalnim pomeranjima linije, ali stalnim gubicima na obe strane. Kako se borbe nastavljaju tokom druge polovine aprila i početkom maja 1999. godine, front u rejonu Košara prelazi iz faze inicijalnog proboja u fazu dugotrajnog planinskog nadmetanja, u kojem obe strane pokušavaju da poprave taktički položaj bez mogućnosti brzog operativnog manevra, jer konfiguracija terena, visinska razlika i vremenski uslovi ograničavaju kretanje većih formacija i otežavaju logistiku. Jugoslovenska komanda procenjuje da sektor ima ozbiljan značaj i u borbe uvodi dodatne snage, uključujući delove 63. padobranske brigade, 72. specijalne brigade, kao i druge jedinice koje imaju iskustvo u složenim terenima, čime se povećava gustina odbrane i omogućava organizovanje lokalnih protivnapada na pojedinim kotama, dok napadačke snage nastoje da prošire širinu početnog prodora i obezbede bokove, kako bi se izbegla opasnost od izolovanih izbočina koje su podložne protivudarima. Međutim, planinski teren nameće stroga ograničenja, jer svaka koncentracija većeg broja ljudi ili tehnike postaje izložena osmatranju i artiljerijskoj vatri, a dodatni faktor predstavlja stalna pretnja vazdušnih udara, pa se linija fronta stabilizuje na visovima gde se položaji utvrđuju rovovima, zaklonima i improvizovanim fortifikacijama, dok se borbe vode na malim rastojanjima uz čestu smenu kontrole nad pojedinim tačkama. 11. maja položaji Vojske Jugoslavije izloženi su snažnim vazdušnim napadima, uključujući upotrebu kasetne municije, što dovodi do ozbiljnih gubitaka i pokazuje da kopnena operacija ne može biti posmatrana odvojeno od šire vazdušne kampanje, jer svako pomeranje snaga, dopremanje municije ili rotacija jedinica nosi rizik od otkrivanja i gađanja, dok sa druge strane vazdušni udari ne uspevaju da obezbede odlučujući kopneni efekat u smislu stvaranja dubokog proboja. U takvim uslovima bitka dobija karakter iscrpljujućeg sukoba u kojem napadač pokušava da zadrži osvojene kote i eventualno proširi kontrolu, dok branilac nastoji da stabilizuje liniju, spreči širenje proboja i lokalnim protivnapadima, povrati taktičku inicijativu, pa se tokom maja front u suštini pretvara u statičnu liniju visokoplaninskih položaja gde se odlučujuća prednost ne postiže brzim manevrom, već upornošću, organizacijom i sposobnošću održavanja snabdevanja pod stalnim pritiskom. Sredinom maja postaje jasno da početni cilj napada, stvaranje stabilnog i dovoljno širokog koridora ka unutrašnjosti Metohije, nije ostvaren, jer iako su pojedine dominantne kote ostale pod kontrolom napadačkih snaga, širina proboja nije bila dovoljna da omogući sigurno i kontinuirano ubacivanje većih formacija, niti razvoj operacije prema Đakovici, što znači da taktički dobitak nije prerastao u operativni uspeh.
Jugoslovenska odbrana je u međuvremenu konsolidovana, linije su ojačane, uvedena su dodatna pojačanja, a artiljerijska podrška organizovana tako da pokriva prilaze i komunikacije, čime je svako dalje napredovanje postalo skupo i rizično, dok je planinski teren nastavio da ograničava manevrisanje i otežava logistiku obe strane. Istovremeno, stalni vazdušni pritisak NATO-a povećavao je cenu koncentracije snaga, ali nije uspeo da slomi organizovanu odbranu, niti da omogući brzo širenje proboja, pa se front zadržava u zoni visokih grebena sa minimalnim pomeranjima, dok se borbe svode na kontrolu pojedinih uzvišenja, rovova i osmatračnica. U takvoj situaciji inicijativa prelazi iz faze ofanzivnog zamaha u fazu iscrpljivanja, gde se operacija više ne zasniva na brzom prodoru, već na održavanju položaja i sprečavanju protivnika da preuzme dominantne tačke, čime bitka na Košarama ulazi u završnu fazu u kojoj se njen krajnji ishod sve više vezuje za širi političko-vojni razvoj rata, a ne isključivo za stanje na samom planinskom frontu. Krajem maja i početkom juna 1999. godine bitka na Košarama dostiže svoju kulminaciju ne kroz jedan iznenadni prelomni trenutak, već kroz proces u kome postaje očigledno da nijedna strana više nema kapacitet da promeni odnos snaga na terenu u svoju korist, bez disproporcionalno velikih gubitaka, jer su linije fronta učvršćene na dominantnim visovima, prilazi su pokriveni artiljerijskom vatrom, a svako pomeranje većih grupa ljudi odmah biva uočeno i izloženo dejstvu. Napadačke snage pokušavaju lokalnim napadima da prošire širinu početnog proboja i osiguraju bolje položaje za eventualni nastavak operacije, ali se suočavaju sa konsolidovanom odbranom koja sada raspolaže većim brojem ljudi, iskustvom stečenim u prethodnim nedeljama borbi i preciznijom koordinacijom artiljerijske podrške, dok planinski teren i dalje nameće ograničenja koja onemogućavaju brze manevarske operacije i razvoj dubinske ofanzive. Sa druge strane, jugoslovenska strana također ne pokreće široku kontraofanzivu sa ciljem potpunog potiskivanja napadača preko granice, jer bi takav poduhvat zahtevao koncentraciju većih snaga i izlaganje otvorenom prostoru pod stalnom pretnjom vazdušnih udara, pa se strategija svodi na zadržavanje ključnih kota, sprečavanje daljeg prodora i nanošenje gubitaka kroz kontrolisane protivnapade ograničenog obima. U tom periodu dolazi do niza intenzivnih, ali lokalizovanih sukoba za pojedine visove i osmatračnice, gde se položaji ponekad menjaju iz dana u dan, ali bez stvaranja šireg operativnog efekta, što pokazuje da je inicijalna namera brzog i odlučujućeg proboja definitivno izgubljena i da je front prešao u fazu statične, ali i dalje opasne ravnoteže. Paralelno sa događajima na samoj liniji, diplomatski i politički procesi ulaze u završnu fazu, jer se krajem maja intenziviraju pregovori o prekidu neprijateljstava, a početkom juna postaje jasno da će ishod rata biti određen sporazumom o povlačenju jugoslovenskih snaga sa Kosova i dolasku međunarodnih bezbednosnih snaga, čime se sudbina fronta na Košarama vezuje za širu političku odluku, a ne isključivo za stanje na planinskim položajima. 10. Juna 1999. dolazi do obustave NATO vazdušne kampanje nakon prihvatanja uslova sporazuma, dok se narednih dana sprovodi fazno razdvajanje snaga i organizovano povlačenje vojske Jugoslavije sa Kosova, što znači da se borbe u rejonu Košara postupno smanjuju i prestaju ne zato što je jedna strana vojno slomljena, već zato što je političko-vojni okvir rata promenjen, pa kulminacija bitke zapravo predstavlja trenutak u kome postaje jasno da dalji taktički napori više ne mogu uticati na konačni strateški ishod sukoba. Posledice bitke na Košarama mogu se posmatrati na 3 nivoa: taktičkom, operativnom i političkom, jer iako sama bitka nije odlučila rat, imala je značajan uticaj na percepciju, raspored snaga i kasniji javni narativ. Na taktičkom nivou borbe su rezultirale značajnim gubicima na obe strane, uključujući veliki broj poginulih i ranjenih, pri čemu je struktura gubitaka pokazala da su u sukob bili uključeni pripadnici redovnog sastava, rezervisti i specijalizovane jedinice, što govori o intenzitetu borbi i važnosti sektora. Operativno gledano, početni cilj napada, uspostavljanje stabilnog kopnenog koridora ka unutrašnjosti Metohije,
nije ostvaren, jer i pored osvajanja pojedinih kota nije došlo do dubokog prodora koji bi omogućio masovno ubacivanje snaga i destabilizaciju šireg rasporeda vojske Jugoslavije, dok je sa druge strane jugoslovenska odbrana uspjela da zadrži ključne pravce i spreči širenje proboja, ali bez mogućnosti da u potpunosti potisne napadača preko granice. Politički posmatrano, ishod borbi na Košarama bio je nadjačan širim sporazumom o prekidu neprijateljstava i povlačenju snaga sa Kosova, jer je vojno-tehnički sporazum u Kumanovu i kasnija međunarodna odluka o raspoređivanju bezbednosnih snaga definisala krajnji okvir završetka rata, čime je taktička situacija na planinskom frontu postala deo šireg političkog rešenja. U godinama koje su usledile, bitka je dobila snažnu simboličku dimenziju u javnom diskursu, jer je predstavljana kao primjer žestokog otpora i borbe za kontrolu granice, dok se sa druge strane isticala kao pokušaj rušenja administrativne linije i stvaranja operativnog prostora, što znači da je njen značaj prevazišao čisto vojnu analizu i postao deo kolektivnog sećanja i političkog narativa. Međutim, sa strogo vojnog stanovišta Košare ostaju primjer kako planinski teren, ograničena logistika, organizovana odbrana i vazdušna nadmoć protivnika stvaraju kompleksno operativno okruženje u kojem taktički uspeh ne garantuje strateški rezultat, a upravo ta činjenica čini ovu bitku važnom za ozbiljnu istorijsku analizu. Bitka na Košarama ostaje primjer složenog planinskog sukoba u kojem se ukrštaju lokalna kopnena ofanziva, organizovana granična odbrana i istovremena vazdušna kampanja velikog intenziteta, pri čemu inicijalni taktički prodor nije prerastao u operativni koridor, dok stabilizacija linije i politički rasplet rata određuju konačan ishod. Ona pokazuje koliko su u savremenom ratu presudni logistika, kontrola dominantnih tačaka, brzina uvođenja pojačanja i sposobnost prilagođavanja terenu, ali i koliko konačna strateška odluka često zavisi od političkog dogovora, a ne isključivo od stanja na pojedinom frontu. Upravo zato Košare nisu samo epizoda iz rata 1999. godine, već studija slučaja o odnosu taktičkog uspeha, operativnih ograničenja i šireg geopolitičkog okvira u kojem se vodi savremeni oružani sukob. Ako ti se dopao ovaj video, lajkuj ga, pretplati se na Ratograf i napiši u komentaru koju istorijsku ili vojnu temu želiš da analiziramo u sljedećem videu.